Stojim 9. Radio Busovača. Evropski projekti, vrijednost neka okvirna projekta u Busovači će biti oko 60.000 konvertibilnih maraka bez PDV-a. Oni su oslobođeni PDV-a, tako da onaj to još 17% na 60.000 maraka. Znači, vi dalje očekujete plodnu suradnju sa turskim bataljonom? Naravno. Pa mi kao škola, i s obzirom kažem na tešku ekonomsku krizu, recesiju tu u svijetu i poznatu situaciju u Bosni i Hercegovini, ne može oni očekivati neku pomoć, veliku pomoć financijsku ni lokalne zajednice ni resornog ministarstva. Onda smo jednostavno prisiljeni da se snalazimo. Mi već dugi niz godina apliciramo svim vladnim i nevladnim organizacijama domaćim stranim i imamo izuzetno dobru saradnju sa nekim stranim organizacijama. Imamo saradnju sa austrijskim organizacijama, holandskim organizacijama, evo sad sa turskim organizacijama. Čak sa više turskih organizacija. Osim toga, evo, danas ćete vidjeti, u gostima će nam biti i predstavnici također Srpskog kulturnog centra iz Sarajeva, koji su omogućili da u okviru nekog pilot projekta u našem kantonu Srednjebosanskom budemo prva škola u Svojnicu, znači sa uvođenjem turskog jezika. I značajno za nas jezik, bogatstvo, osim toga brinu se o tim učenicima, svi učenici su petog razreda koji učestvuju u tome projektu i koji uče turski jezik kao fakultativni predmet, su dobroškolski primor, školske rusake. Za nas, za ovakva vremena, izuzetno značajni projekt. Pogotovo kada vam kažem da recimo na ovakva kapitalna neka ulaganja u nekoj godini mi nemamo apsolutno planiranih sredstava od strane osnivača, vlade, Bosanskog kantona.